Uz dobru postavu lako se prepustiti uživanju. Hyundai, slavimo strast za nogometom uz odličnu Go limitiranu seriju. Čine je bogato opremljeni i već na prvu prepoznatljivi modeli i10, i20 i i30. Tako Hyundai i30 Go uz uštedu od 10.000 kuna donosi poseban dizajn. Krase ga posebna boja Champion Blue, amblem Go i 16-inčni alu naplaci. Moderni i prostrani interijer donosi bogatu šampionsku opremu. Za komfort tu su automatski dvozonski klima uređaj, multimedijski sustav s dodirnim ekranom, Bluetooth i tempomat, dok se za sigurnost brinu ne samo Euro NCAP-ovih 5 zvjezdica, već i automatska kočnica i sustavi nadzora vozne trake, rada dugog svjetla i zamora vozača. Paket Go može biti nadograđen i navigacijskim sustavom. Ova pobjednička edicija dostupna je uz sve benzinske motore s ručnim mjenjačem te turbodizel od 95 konjskih snaga. Hyundai i30 Go predstavlja pametan izbor za one koji traže atraktivan dizajn, efikasnu i dinamičnu vožnju te sveobuhvatan sigurnosni paket, a sve po vrlo razumnoj cijeni i uz 5-godišnje jamstvo. Cijena je već od 119.990 kuna u verziji i30 Go s benzinskim motorom od 100 konjskih snaga.